Tanja, prethodno je u Skupštini održan i aktuelni čas. Na pitanja poslanika odgovarali su ministri u Vladi Republike Srpske. 90 minuta aktuelnog časa nije bilo dovoljno da svih 49 prijavljenih postavi pitanje. One sa brzim prstima interesovala je situacija u oblasti ekologije, visokog obrazovanja i infrastrukturnih projekata. Pitanja i odgovori u prilogu Ljubice Knežević. Jedno od pitanja poslanika odnosilo se na mjere i aktivnosti koje Ministarstvo za prostorno uređenje, građevinarstvo i ekologiju preduzelo po pitanju sprečavanja izgradnje odlagališta nuklearnog otpada Hrvatske na Trgovskoj gori. U kojoj fazi se trenutno nalazi i kakva je situacija da se ova aktivnost koja je izuzetno opasna i štetna po zdravlje ljudi kako u susjednoj Dvoru na Uni, tako posebno na Novskoj opštini i šire. Mi smo kao resorno ministarstvo i ja kao predsjedavajući te neke radne grupe na nivou Bosne i Hercegovine uputili već drugu urgenciju vlastima Republike Hrvatske da nam odgovore da li su uopšte krenuli izradu studije uticaja na životnu sredinu, jer je to dokument o kojem nam po svim međunarodnim konvencijama konačno moraju obavijestiti. Poslanik je interesovalo dokle se stiglo sa realizacijom idejnog rješenja za uređenje memorijalnog centra u spomen području Donja Gradina usvojenog prošle godine. Iz Ministarstva prosvete i kulture podsjećaju da je nakon zajedničke sednice vlada Srpske i Srbije dogovoreno da projekat u iznosu od 75% sredstava finansira Srbija, a 25% Republika Srpska. Mi smo sa samom javnom ustanovom Donja Gradina upravo u procesu određenih pravnih radnji koji se odnose na eksproprijacije zemljišta, same pripreme u skladu sa regulacionim planom, kako bi se dalje pristupilo određenom raspisivanju javnih tendera za tehnički projekat, glavni rješenje. Na pitanje poslanika dokle se stiglo sa procesom akreditacije visokoškolskih ustanova, ministar Srđan Rajčević rekao je da Agencija za razvoj visokog obrazovanja i osiguranje kvaliteta BiH nakon dužeg vremena opstrukcije konačno mora da upiše javne univerzitete u državni registar, jer su za to stečeni svi potrebni uslovi. S obzirom da su oba naša javna univerziteta dobili najviše ocjene o ispunjenosti tih evropskih standarda koje zahtjeva i okvirni zakon o visokom obrazovanju Bosne i Hercegovine i koje je propisali agencije u Bosne i Hercegovine, dakle mi u ovom trenutku smatramo da je taj proces uspješno okončan. Rajčević je najavio da će u narednom periodu biti organizovan program prekvalifikacije mladih u informacijono-komunikacijonim tehnologijama za 100 polaznika. Mnogi od njih će, kaže, imati priliku da se zaposli u nekoj od IT kompanija.